الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. I sad je svojstvo. Kaže i oni koji govore, gospodaru naš, dari nam u ženama našim i djeci našoj radost i učini da se čestiti na nas ugledaju. Da budemo predvodnici čestitim ljudima. Ovo je dova za kraj, dova za porodicu, dova za djecu. Bez obzira koliko ti trud uložiš u odgoj svoje djece i odgoj svoje žene, bez dove čovjek ne može ništa. Zato kada u Kur'anu Kerim čitamo, naćemo desetina ajeta gdje poslanici dove za svoju porodicu. Jedan od poslanika koji je najviše dovio za svoju porodicu, Ibrahim alejhiselam. Ibrahim alejhiselam, faktički mu je teško naći dovu da ne dovi za svoju porodicu. Teško mu naći dovu. Ibrahim alejhiselam. Teško mu naći dovu, a da ne dovi za svoju porodicu. Kaže Allah, tu već je to majstvo Rebekare, kaže, وَاِذِبْتَ لَا إِبْرَهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَاَتَمَّهُمْ. Kaže, kada Allah iskuša Ibrahima određenim naredbama, kaže Allah, فَاَتَمَّهُنَّ pa ih je Ibrahim savršeno ispunio. Od teme od tamam. Znači, potpuno ih izvršio. Samo Allah kaže, قَالَ إِنِّي جَعِلُكَ لِلنَّاسِ imama. Kaže, ja ću te učiniti imamom, predvodnikom ljudima. Pazite, postoje imam kad je uradio ono što je Allah od njega tražio. Nije ga Allah odabrao, onako on ništa nije radio. Dao mu iskušenje. Allah kaže, ja ga iskušao. Ibtela u belaj ga stavio. Prevod. Dao mu naredbu. Radi 1, 2, 3, 4, 5. U potpuno savršeno radio. Kaže Allah, taban. Ako tako to izvršiš, si izvršao to, kaže, ja ću to činiti imamom ljudima. Šta kaže Ibrahim sam? Kale mu zurijeti, kaže, dej odmah potom sada bude, kaže, imami ljudima. Odmah potom se ubaci. Tri ajta, čet poslije, Allah ga zadužuje da Kaabu napravi. Kaže Allah, وَيْدِيَرْفَ إِبْرَهِيمُ الْقَوَائِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاهِيلِ. Kad su, kaže, Ismail i Ibrahim podizali temelje Kaabe. Kaže, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Gospod, da naš primi od nas, ti su onaj koji se čuje, sve zna. I da kaže, ajta 28, kaže, Rabbana vaj'alna muslimeini leke, gospodaru naš, učini nas dvojicu pokorni, te dva muslimana tebi. Kaže, u min zurrijetina ummetan muslimeta leke. I od naših potomstva da bude ummet muslimana koji će biti pokoran tebi. U ajta kako smo na prvom predavanju citirali, kada Ibrahim selam kaže, 35. ajta sura Ibrahim, Rabbi džnubni wa banija nabud lesna. Gospodaru, nemoj zaštiti mene i moje potomstvo da robujemo kipom. Ne samo mene, moje potomstvo. 40. ajetu kada bi džani mu kime salati u min zurrijeti. Gospodar, učin da ja obavljam namaz i moje potomstvo. Uvijek je Ibrahim a.s. brinuo za svoje potomstvo. To nam ukazuje koliko je doba bitna. Ti jesi Ibrahim a.s. Ti jesi Allahu Halil, ali i pored toga ti doviš svog gospodara da ti pomogne u odgoju te tvoje djeci. I malo smo rekli, ovisnost u Allahu je znak uspjeha. Kad je gospodar, ja sam sve uradio što je da mene. Tebe molim da ti ovo kabuliš, da ovo lakšaš, da ovo bude hajri breket. To ono što nas uči, da kažem poslanici, alihim salam, tako i ovi vjernici ovdje, kažu, gospodaru naš, podari nam u ženama našim i djeci našoj radost. Smiraj. I žena, ako hoće da zna koliko je dobra žena, neka vidi da li čovjek bježi i kući ili bježi od kući. Jer žena je tu da čovjek uznu nađe smiraj. Jer Allah kada je govorio o braku, kaže, وَحَلَقَ لَكُمْ مِنْ نَفُسِكُمْ اَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا od 21. ajet sura Rum. Kaže, Allah stvorio vama od vas sami i vaše supruge da se smirite uz njih. Da se smirite uz njih. Ako čovjek nalazi smiraj u slastičarnoj i u džematkom onaj kafiću, i bilo gdje drugo, a okuće bježi. Eto, što da zapitaš šta je tu. Ali ako imaš insana koji voli kući otići, pa, gdje sa ženom i djecom osjeća se rahat, znači za to žena Haili koja je uspjela da ovaj ajet primijeni, da ona bude smiraj svom mužu. Jer muž je u osnovi osoba koja radi, koja je pod stresom, koja izlazi vani, koja se suočava sa raznim izazovima. I dođe kući, ne treba da dočeka žena koja je vesela, žena koja kao što je hadis, kaže, kad je vidi, ona ga, kaže, razveseli. On samo tužan vidi svoju ženu, bude mu drago. A on bio u rudniku
i dođe kući i ono mu kaže, pa gdje je cvijeće? Ona sjedla kog će gleda tursku seriju. I traži cvijeće još. Traži još romantiku. A on iz ludnika izašao, bio kilometar pa zanimljeno dole. To je pogrešno. Što nema prepreka da neka čovjek kupi cvijeće. Ali u osnovi je žena ta koja treba da bude smiraj. Kaže li teskunu i leha da se uzni i smirite. To je ono što treba da kažem, da bude misa žene muslimanke. Da ona bude ta koja će u kući donese smiraj, da muž bježi njoj. Često kažem, slušavam te priče, bježe ljudi po kafićima, bježe ljudi, ne znam, u kući nepodnošljivo stanje. Pritisak, vriska, galama, ode negdje na kafu. Ode negdje na kafu. Ne treba čovjek da bježi od kuće. Treba da se uključi u porodični život svoj, ali u isto vrijeme tu veliku ulogu, da kažem, ona je igra žena. Staćemo ovdje, inša Allah. Subhanak Allahumma hamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa salamu alaykum.